Oblačnost koja nam je donela padavine premešta se dalje ka istoku Evrope, u Srbiji postepeno razvedravanje, pa će i narednih dana biti pretežno sunčano vreme. Nekoliko stepeni niža temperatura u sredu, a od četvrtka do subote biće osetno toplije sa temperaturom do 27 stepeni. U sredu jutro po kotlinama maglovito, na severu zemlje pretežno vedro i hladno, na jugu oblačno još ponegde sa kišom. Tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab promenljivog pravca. Jutarnja temperatura od 3 do 10, najviša dnevna od 15 do 18 stepeni.